večer, ovo je Dnevnik O kanala. Ja sam Kenan Ćosić, evo što izdvajamo. Nova hapšenja osumnjičenih za kriminal u BiH. Pritvor zatražen za većinu uhapšenih zbog veza sa narkokartelima. Dodik iz Rusije ponovo prijetio i negirao genocid. Istraživali smo zašto ne reagiraju pravosudne institucije. Ulice glavnog grada prepune smeća. Nadležni pozivaju na savjest i akciju. Građani moraju voditi više računa. Uhapšeni u akciji Black Tie 2 odvedeni su u prostorije suda Bosne i Hercegovine gdje u istražnom pritvoru čekaju odluku o pritvoru ili mjerama zabrane. Nakon ročišta održanog danas, ukupno 23 osobe su uhapšene prekjučer u velikoj akciji MUP-a kantona Sarajevo i SIPE zajedno sa međunarodnim agencijama, a u vezi sa krivičnim djelima organiziranog kriminala. Tužilac iz posebnog odjeljenja za organizirani kriminal, privredni kriminal i korupciju uputio je sudu BiH prijedlog za određivanje mjera pritvora za 18 uhapšenih, te mjere zabrane za njih 5. Među uhapšenima ima i visokih dužnosnika policijskih agencija, kao što je Vahidin Munjić, direktor Federalne uprave policije, te Mustafa Selmanović, šef specijalne jedinice Federalne uprave policije. Uhapšeni su i neki FUP-ovi specijalci, te biznismen Gordan Memija i influencerica Adna Helić. A policija kantona Sarajevo uhapsila je jutros 5 osoba zbog sumnje na privredni kriminal. Pretresi su nastavljeni tokom dana. Akcija Trougao provedena je uz tehničku podršku Obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine. Iz MUP-a su poručili da se nastavljaju pretresi stambenih i poslovnih objekata na više lokacija u sarajevskim općinama Centar, Novi Grad i Liđa, a s ciljem dokumentovanja krivičnih dijela iz oblasti privrednog kriminala počinjenih na štetu više fizičkih i pravnih lica. I granična policija započela je jutros realizaciju akcije naziva Piramida s ciljem sprječavanja organiziranog krijumčarenja migranata. Pretresi su izvršeni na ukupno 16 lokacija u Bihaću, Cazinu, Brezi, Visokom, Sarajevu, Kaknju i Velikoj Kladuši. Pronađeno je 14 osoba koje se sumnjiče za kazneno djelo organiziranje udruženja za izvršenje kaznenog djela krijumčarenja migranata, a koji su bili dio međunarodne organizirane kriminalne grupe i u posljednjih 6 mjeseci preko teritorija naše zemlje pokušali su prokrijumčariti ili su prokrijumčarili više od 600 osoba, među kojima preko 100 maloljetnika. Prema prvim podacima, ova kriminalna grupa je u proteklih 6 mjeseci ostvarila novčanu korist veću od 6 miliona konvertibilnih maraka. Evropski parlament je izglasao plan rasta za Zapadni Balkan, do sada najambiciozniji financijski paket Evropske unije za naš region. Od ukupno 6 milijardi eura za jačanje regionalnog tržišta do Bosne i Hercegovine će doći 1 milijarda, ali uz određene uslove. Za paket je glasalo 517 evropskih zastupnika, 56 je bilo protiv, 30 suzdržanih. Paket koji je parlament usvojio dan prije raspuštanja zbog nastupajućih izbora podrazumijeva stvaranje zajedničkog regionalnog tržišta i ogromnu količinu novca. Međutim, zahtijevaće i reforme da bi se došlo do novca. Navodi se da će države regiona morati ispuniti brojne, ne lake kriterije, koji se odnose na vladavinu prava, poštovanje principa demokratije, institucionalne reforme i preduzimanje neophodnih koraka, kako bi se osiguralo da sredstva ne budu zloupotrijebljena. Ured visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini upozorio je na rok do kojeg vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine trebaju donijeti rješenje za neometano imenovanje vlade federacije. U protivnom, navode iz OHR-a, na snagu će 1. maja automatski stupiti odluka visokog predstavnika iz aprila prošle godine. Visoki predstavnik je pozvao glavne političke aktere da imaju na umu rok, ako imaju konstruktivne prijedloge za poboljšanje amandmana. Predsjednik Republike Srpske rekao je nakon sigurnosnog foruma u Sankt Peterburgu da se konstantno Srbima pokušava nametnuti univerzalna krivica. Dodao je da bi usvajanje rezolucije o genocidu u Srebrenici pred Ujedinjenim narodima moglo napraviti probleme u Bosni i Hercegovini. Deset zemalja biti uzdržan. A dakle, kada to saberete, oni koji će biti protiv uzdržani, oni nemaju većinu, čak ni prostu većinu Ujedinjenim narodima.
Međutim, oni mijenjaju pravilo onda kada njima odgovara i samo se važe za i protiv. Dakle, u ovom trenutku zaista po onome što mi procjenjujemo postoje veći broj za, ali to još uvijek ne znači da će tako i biti. Dakle, mislim da ljudi razumiju da ta rezolucija će napraviti dosta problema unutar Bosne i Hercegovine. Genocid u Srebrenici se i dalje negira. Najviše upravo Milorad Dodik, kojeg smo upravo i čuli, a zločinci veličaju. Niko se više ne boji da će zbog toga završiti iza rešetaka, jer tužioci još ne znaju napisati optužnicu negatorima. Ni to što su dobili preko 100 prijava im ne znači mnogo. Priča Dženise Zukančić. U Bosni i Hercegovini je zabranjeno i kažnjivo negiranje genocida i ratnih zločina, pa i veličanje onih koji su ih činili. Barem smo mislili da će tako biti kada je prije skoro 3 godine bivši visoki predstavnik u našoj zemlji, Valentin Incko, odlučio izmijeniti zakon. Za ovo vrijeme je, sudeći prema onome što je tužilaštvo Bosne i Hercegovine uradilo, Inckov zakon umro. Istina, živio je koji mjesec, javno negiranje genocida u Srebrenici značajno je bilo smanjeno, a danas... Danas se dešava upravo ono na što smo mi upozoravali prije više od godinu dana, a to je da ako ne primjenjujete alat koji ste dobili, ako tužilaštvo ne primjenjuje zakon, doći će do gubljenja efekta kojeg smo imali kad je taj zakon izmijenjen, kad su se ljudi plašili da će biti procesuirani. Sada je došlo do toga da se oni više ne plaše zato što je međuvremeno tužilaštvo odlučilo u desetinama prijava da u stvari uopšte ne provodi istragu, da ne procesuira te ljude. Poslanik SDS-a Ognjen Bodiroga je u Narodnoj skupštini Republike Srpske isprovocirao entitetskog vođu Milorada Dodika poručivši da mu nije on kriv što je priznao genocid u Srebrenici. Dodik je brže bolje požurio da još jednom pokaže da je promijenio mišljenje. Sa svog mjesta je i Bodiroga dobacio da genocida nije bilo, ali to Dodiku nije bilo dovoljno pa je započeo utrku u negiranju. Pa ne, ti se kriješ. A čuli smo da nije bio. Šta nije? Čuli smo, rekao je da nije bio. Nije bio genocid. Eto. Ne, nisam ja čuo, mora to biti snimljeno. Popravka, popravka. Evo, hoćeš ovdje doći. Ima druga tačka, ima druga tačka. Dođi ovdje, reci, evo ja dajem prosti. Dođi ovdje, da ne budem ja sam. Eto, vidiš da ne smiješ. Kad treba javno reći, onda ne smiješ. Evo, tako je dobacivat. Tako je dobacivat. Ali ovdje ja snimam i ja ovdje kažem da nije bio genocid, da ti pričaš što ćeš. I ja sam to rekao i prije 2 godine i prije 5 godina i onda kada niko nije smio, i onda je Milorad Dodik govorio. Ni ove, ni slične izjave tužiocima tužilaštva Bosne i Hercegovine nisu dovoljne za podizanje optužnice. Pravdaju se da ih ne mogu povezati s poticanjem na mržnju. Jednostavno ne može stajati objašnjenje tužilaštva da Milorad Dodik može 30 ili 50 puta reći da nije bio genocid, iako uz to kaže da mu je žao svih žrtava i da to ne bude jednostavno dovoljno smatrano kao poticanje na mržnju. U tužilaštvu Bosne i Hercegovine je prema podacima koje su nam dostavili od 2021. godine evidentirano oko 100 predmeta koji se odnose na izazivanje nacionalne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti. U nekim predmetima su donesene naredbe o neprovođenju istrage, a neki predmeti su u fazi istrage ili prijave. U državnom tužilaštvu kažu da su u proteklom periodu potvrđene optužnice u predmetima koji se odnose na vrijeđanje žrtava, stradanja djece u Vitezu, ali i u predmetu koji se odnosi na veličanje i podržavanje osuđenika za ratne zločine u Bratuncu. Naš glavni tužitelj, gospodin Kajganić, je izašao u javnost i rekao da oni ne znaju procesuirati po tom zakonu, odnosno po tim izmjenama koje je donio visoki predstavnik i na neki način otvorio Pandorinu kutiju i opet je to masovno počela negacija. Tako da isključivi krivac za ponovno oživljavanje, negiranje genocida i drugih ratnih zločina je upravo naš glavni tužilac gospodin Kajganić. Tahirović smatra da je mnogo činjenica na osnovu kojih bi se mogla podići optužnica, a tužiocima savjetuje da ukoliko im već treba, pomoć i traže. Dok se građani pitaju zašto tužilaštvu treba više dokaza kada otvorenom i javnom negiranju i relativizaciji broja žrtava svjedočimo svakodnevno, iz ove pravosudne institucije tvrde da to nije dovoljno za podizanje optužnice. Predsjedavajući organizacije Remembering Srebrenica, Walker Azmi, uputio je pismo ministru vanjskih poslova Velike Britanije Davidu Cameronu,
u kojem se osvrnuo na rezoluciju o Srebrenici te naglasio kako se mora pojačati diplomatski tempo da bi druge zemlje glasale za rezoluciju o genocidu u Srebrenici. Naglasio je kako je ponosan što je Velika Britanija jedina zemlja uz Bosnu i Hercegovinu koja obilježava sjećanje na Srebrenicu na nacionalnom nivou i tokom godine organizuje 1000 memorialnih događaja i aktivnosti u školama, vijećnicama te bogomoljama širom Britanije, ali što je Britanija bila prva zemlja koja je izradila nacrt rezolucije Ujedinjenih nacija o Srebrenici 2015. na koju je Rusija uložila veto. U Neumu je otvoren energetski summit. Premijer Federacije se zahvalio međunarodnim zvaničnicima na podršci te dodao kako se nekada više trude riješiti sve izazove nego zvaničnici u Bosni i Hercegovini. Podcrtao je i važnost donošenja zakona o južnoj gasnoj interkonekciji jer je potrebno osigurati još jedan izvor prirodnog gasa. BH ministar vanjskih poslova je podsjetio da je naša država jedna od rijetkih zemalja izvoznica električne energije u regionu, te da je oblast energetike ozbiljan izazov za vlasti u BiH. O važnosti novog izvora gasa govorio je i ambasador Sjedinjenih Američkih Država u BiH. Otkucava i vrijeme za djelovanje. Ističe vrijeme za provođenje ključnih reformi potrebnih da se isprave godine lošeg upravljanja, korupcije i zanemarivanja, koji su energetski sektor Bosne i Hercegovine ostavile u užasnom stanju, slabe i nefunkcionalne. Odgađanje donošenja propisa, korupcija, ovisnost o ruskom gasu, stara infrastruktura i nadolazeći porezi na ugljik samo su neki od hitnih izazova koji prijete energetskoj sigurnosti zemlje u narednim decenijama i koji bi mogli izbaciti iz tračnica njen energetski sektor u narednim decenijama. Političari vođeni vlastitim interesima moraju se maknuti s puta projektu koji uživa širok konsenzus i koji će osigurati alternativni izvor prirodnog gasa, otvoriti nova, dobro plaćena radna mjesta i omogućiti privrednu revitalizaciju Hercegovine i biti podrška ekonomskom rastu cijele federacije. U svemu nađemo neke podjele, nađemo neke prilike, nađemo neke lične interese gdje svak onda drži svoje pozicije, duboko ušančen svoje rolove. Tako je, nažalost, i u ovoj oblasti, pa evo i danas imamo priliku da jedan značajan dio Bosne i Hercegovine se nije odazvao ovdje da razgovaramo. Bitno je hitno usklađivati i jačati potencijale obnovljivih izvora energije i time, naravno, kako bih to prosto objasnio, s jednog kolosijeka preći na drugi, što smatram ozbiljnim izazov za vlasti u Bosni i Hercegovini. U dijelu naših pristupnih procesa Evropskoj uniji, ovo je također jedna od važnijih oblasti usklađivanja naših propisa, ali ponovit ću još jednom tu najvažniju stvar, korištenje naših resursa. U nastavku ćemo o jednom od većih problema glavnog grada Bosne i Hercegovine, prljavštini i sve većoj zapuštenosti javnih površina. Nepropisno gomilanje otpada postalo je svakodnevnica vidljiva na svakom uglu. Ekološkim akcijama pokušava se uticati na građane i vlast da svi konačno preuzmu i odgovornost i akciju. Za poražavajući aktuelni problem smeća i otpada u Sarajevu moguće je pronaći rješenje. Od nečega bi se moralo početi, a početak su svakako akcije čišćenja koje su u toku i koje će trajati 45 dana. Posljednje faze uspostave komunalne policije se privode kraju. A kako ističe resorni kantonalni ministar, ukoliko se zajedno udružimo i valjano komuniciramo, pozitivni efekti će doći. Mi smo ove godine detektovali šta nam je problem i u skladu s tim smo pripremili naše planove u ministarstvu i vladi. Rekordno smo odvojili 30 miliona maraka za zajedničku komunalnu potrošnju, gdje se dio sredstava troši za čišćenje ili akciju čišćenja koja je u toku, koja će trajati narednih 45 dana, odnosno sad već 40 dana. I s te strane želimo dati jedan novi doprinos da ekipiramo našu komunalnu privredu, da radili smo aktivno sa Zavodom za zapošljavanje da se obezbijedi preko 200 novih radnika preko Zavoda koji će pomoći našim komunalnim radnicima na terenu da izađu na kraj sa svim problemima s kojima se suočavaju. Osim planiranih aktivnosti za suzbijanje problema, tu su i vanredne akcije uklanjanja divljih deponija koje je lokalno stanovništvo formiralo. Ne možemo definitivno raditi na samoj čistoći ukoliko samo jedan pojedinac ili
određeno pravno lice bavi se time, dok ostali nemilice izbacuju otpad na javne površine, te na taj način prljaju ono što je u suštini se zove onaj, ne bi trebalo da se zaprlja, već zato postoje znači posude za odlaganje, odnosno lokacije na kojima bi trebalo da se odlaže određena vrsta otpada. Da nije toliko do svijesti građana, koliko do nemara nadležnih, ističe predsjednik udruženja Ekoakcija. Dodaje da sa tri komunalna inspektora na nivou grada se ne može mnogo toga uraditi. Stanje u gradu je zapravo posljedica nebrige naših političkih elita u našem okolišu. Njima okoliš nije bitan. Sarajevo, evo, čistoća grada je izvanredan pokazatelj stanja. U Sarajevu se infrastruktura za prikupljanje otpada jedva da se izmijenila od vremena olimpijade. Kad smo dobili ove kontejnere koje sada koristimo, bilo je par pokušaja da se uvedu malobrojni kontejneri za razdvajanje otpada, međutim je to nedovoljno. Moramo zaista imati i kazne u sistemu da se ovi koji pored kante bace tamo gdje ima infrastruktura, a oni je ne koriste, moraju biti natjerani. Ono što bi zasigurno vrijedilo kopirati je gotovo savršenu infrastrukturu, recimo Ljubljane, gdje kazne za nesavjesne građane koji pokušavaju prevariti sistem iznose od 800 do 2000 eura. Sa primjerom susjednih prijestolnica možemo pronaći rješenje za problem kojeg vučemo godinama, jer se ne radi o problemu jednog čovjeka, već društva u cjelini. Ovogodišnji jubilarni 30. Sarajevo Film Festival odaće počast palestinskom režiseru Eliji Sulemanu u znak priznanja za njegov izuzetan doprinos filmskoj umjetnosti, te će mu biti uručeno priznanje Počasno srce Sarajeva. A u sklopu programa Posvećeno će biti prikazana retrospektiva njegovih izabranih filmova. Sulejman je bio gost 25. Sarajevo Film Festivala 2019. kada je prikazan njegov film To mora biti raj, koji je osvojio posebno priznanje žirija te godine u Kanu. Njegov prvi dugometražni film Chronicle of a Disappearance osvojio je nagradu za najbolji prvi film na filmskom festivalu u Veneciji 1996. godine. Sulejman je trenutno umjetnički savjetnik Filmskog instituta u Dohi. Povodom smrti akademika Dževada Jahića, jednog od najznačajnijih BH lingvista, koji je preminuo prošle sedmice, u rektoratu Univerziteta u Sarajevu održana je komemorativna sjednica. Prisustvovali su predstavnici Univerziteta, Filozofskog fakulteta, Instituta za jezik, Bošnjačke zajednice kulture Preporod, Vijeća Kongresa bošnjačkih intelektualaca, Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti, te članovi porodice. Dženaza namaz akademiku Jahiću klanjana je u Sarajevskoj Begovoj džamiji, a ukop je obavljen u Prači. Ti ponosna što je imala takvog čovjeka u svojim redu? Praznina koja će se teško nadoknaditi iz prostog razloga što taj najveći, najznačajniji, najsveobuhvatniji, najkompleksniji projekat izrade višetomnog rječnika bosanskog jezika ostaje nezavršen. Imao sam čast da budem dio tima koji je zadnjih 10 godina intenzivno pomagao profesoru u tom autorskom radu. Profesor Jahić je ostavio veoma veliko djelo i ispunio je svoju naučničku svrhu, ali sigurno da je rječnik djelo po kojem je postao poznat izvan naučnih krugova i sigurno je djelo koje je osiguralo njegovo trajno prisustvo među budućim generacijama filologa. Najznačajniji bosnistički filolog našeg vremena i jedan od najvećih koje smo ikada imali, možemo reći na neki način naš nacionalni lingvističko-filološki bard. Veliki broj Palestinaca je ubijena, desetine su ranjene u napadima koje je izraelska vojska tokom noći izvela na okupirani pojas Gaze. Troje Palestinaca ubijeno je u zračnom napadu u izbjegličkom kampu Nuserat u centralnom dijelu pojasa Gaze. Mnogi su ubijeni, a veliki broj je ranjen u napadima na nekoliko četvrti u gradu Gazi, ali i u napadu izraelske vojske tenkovskom i artiljerijskom vatrom u sjevernim regijama pojasa Gaze, te stambenim oblastima u centralnim i južnim regionima.
Ministarstvo zdravstva u Gazi objavilo da su u izraelskim napadima na pojas Gaze od 7. oktobra prošle godine ubijena 34.183 Palestinca, uključujući najmanje 14.685 djece i 9.670 žena. Centralna komanda Sjedinjenih Američkih Država objavila je da je iz zraka izbacila humanitarnu pomoć na sjever pojasa Gaze. Riječ je o pošiljci dovoljnoj za nešto više od 30.000 obroka. U saopćenju je navedeno i kako je do sada iz zraka dostavljena 1.041 tona pomoći u Gazu, te da je jedan od paketa pao u plitku vodu u blizini obale, kao i da se ne pretpostavlja da su oštećeni civili ili infrastruktura, ali će se situacija nastaviti pratiti i Sjedinjene Američke Države će nastaviti pružati humanitarnu pomoć iz zraka. U Sjevernoj Makedoniji se održava prvi krug predsjedničkih izbora. Birališta širom zemlje otvorena su jutros u 7 sati, a glasa se na 3.480 biračkih mjesta sve do 19 sati. Pravo glasa ima nešto više od 1.800.000 birača koji mogu izabrati jednog od 7 predsjedničkih kandidata. Pobjednik se proglašava u prvom krugu samo ako je jedan od kandidata osvojio više od 50% glasova upisanih birača, a u suprotnom će biti održan drugi krug koji je već zakazan za 8. maj, a u kojim će se takmičiti 2 kandidata sa najviše glasova iz prvog kruga. Predsjednički mandat u Makedoniji traje 5 godina, a predsjednik može biti izabran u najviše 2 mandata. Vijesti Sjeverne Makedonije bila i posljednja u Dnevniku. Ugodan ostatak večeri. Doviđenje.